Srbija je šampion sveta! Srbija je pobednik Davis Kupa! Pobeđena je Francuska u finalu, 3:2! Ovo Boba bez kose. To će biti zanimljivo vidjeti. Šampioni sveta! Srbija! Najpre Bogdan Obradović. Nadam se da ostaje onaj dogovor da ja kažem ime, a svi zajedno kažemo prezime. Novak! A Novak Đoković, bez poraza ove sezone. A Viktor Trojicki imao je jednu pobedu do ovog finala, ali ova protiv Ljodre ogromna. Pa Janko Tipsarević, junak protiv Čeha u polufinalu. I vođa tima, mogu to slobodno da kažem, Nenad Zimonjić. Kakva kruna karijere za Nenad. Bravo, momci! Himna za pobednika. Himne Srbije. Ovaj trofej dobrodošao u Srbiju.